Svaka hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i salame donosimo na njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. U ovom mjesecu, Ramazanu, čovjek je svjestan da treba da ovaj mjesec nekako doživi kao mjesec duhovnog preporoda, da u ovom mjesecu treba da stvara neke navike koje će ga poboljšati, koje će ga približiti Allahu Dželešanuhu i te neke navike na kojima će on ustrajati uz Allahu Dželešanuhu pomoć i nakon Ramazana. Postoje mnogi hadisi koji nam govore o odgoju duše, koji nam govore o promjeni našeg stanja ka bolje. I mnogi učenjaci kada govore o tim hadisima koji govore o odgoju, često spominju 4 hadisa i kažu da se čitav odgoj vrti oko ta 4 hadisa. A ti hadisi su gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Zatim hadis oko kojeg ćemo večeras, ako Bog da govorimo, jeste od lijepog islama jednog čovjeka, jeste da se kloni onoga što ga se ne tiče. Zatim hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje ashaba, kada od njega traži savjet, pa mu kaže ne sredi se, i to on ponavlja nekoliko puta. I hadis gdje se kaže pravi vjernik je onaj koji želi svom bratu ono što želi sebi. Kako čovjek da ispravno razumije ovaj hadis? Šta je to što se tiče nas, a šta je to što se nas ne tiče? To je u stvari tema našeg večerašnjeg, odnosno današnjeg druženja. Ovaj hadis u sebi nosi, da kažemo, pravila ili osnove pravilnog ponašanja. Prvi dio ovog hadisa gdje se kaže da je od lijepog islama čovjeka ono da ostaje ono što ga se ne tiče, znači u jednom dijelu govori se o čišćenju duše, a to je, jel tako, da ostavimo ono što nam se ne tiče, a drugi dio, jel tako, jeste kontra ovome, a to jeste da radimo ono što se tiče samo nas. Iako hadis u osnovi podrazumijeva ono što nam se ne tiče, bilo da se to radi govorom ili djelima, najčešće se kod čovjeka desi da, kada je u pitanju ono što nam se ne tiče, najčešće je to kod čovjeka kad bude jezikom, odnosno govorom. A sama opasnost jezika spomenuta je u mnogim hadisima. Spomenut ćemo samo 2 hadisa koji čisto onako, eto, radi podstreka, da budemo svjesni kolika je opasnost jezika, svima nam je poznato, ali čovjek uvijek s vremena na vrijeme treba da se podsjeća tih hadisa. U prvom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista kaže čovjek nekada kaže neku riječ koja je od Allahovog dželešanu zadovoljstva, a čovjek toj riječi uopšte znači ne pridaje pažnju. Pa ga kaže Allah uzvišeni s tim uzdigne na visoke deređe. Dok kaže neki drugi rob nekada kaže neku riječ u kojoj je Allahu dželešanu sržba i kaže čovjek tome ne pridaje nikakvu pažnju, pa ga Allah dželešanu s tim strovali u džehennemsku vatru da nas Allah dželešanuhu sačuva toga. Također u drugom hadisu, kada priđe Muaz ibn Džebel radijallahu anhu, kada jednom pitao jedne prilike poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah poslaniče, kaži mi jedan posao koji će me uvesti u džennet, a spasiti me i udaljiti od džehennema. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže zaista pitaš za veliku stvar. A kaže ona je lahka samo onome kome Allah dželešanuhu olakša. Nakon toga dajemo neke savjete, pa kaže ne pridržuju Allahu dželešanuhu nikoga, znači ne činimo širk. Kaže klanjaj namaz, daje zekat, posti Ramazan, obavljaj hadž. Pa kaže onda je nastavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže hoćeš da te uputim na puteve i vrata dobrih dijela. Kaže post je čovjeku štit, a sadaka poništava grijehe kao što voda gasi vatru. Pa kaže obavljaj namaz po noći. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatim proučio ajet koji, jel tako, govori o
noćnom namazu. Pa nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, kaže, želiš li da ti kažem glavu ili glavnicu svega ovoga i stub i njegov, kaže, vrhunac, pa kaže, glava svega je islam, a stub je namaz, a vrhunac je džihad. Zatim Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i ovo, znači, čitav hadis sam citirao samo zbog ovog dijela, kaže, hoćeš da ti kažem na srž svega toga. Odnos znači na ono, ako uradiš, sadržat ćeš sve ovo. Pa kaže, hoću Allahov poslanića. Pa on poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uze svoj jezik i reče, kaže, čuvaj ovo. Pa sashab začudi, kaže, o Allahov poslanića, kaže, zar ćemo i zato odgovarati? Pa reče poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, pa zar će Allah ljude strovaljivati, kaže, u vatru, osim zbog onoga što njihov jezici izgovori. Tako da iz ovoga jasno vidimo tako da je opasnost jezika i itekako velika, a između ostalog tako ulazi i govor o onome što nam se ne tiče. Jer govor o onome što nam se ne tiče može da bude govor o zabranjenim stvarima, može da bude govor o pokuđenim stvarima, može da bude govor o dozvoljenim stvarima, pa ćemo u nastavku, kako Bog da, kroz neke crtice ili smjernice, kako Bog da, govoriti o ovome. Neki učenjaci su, da kažemo, praktično i teoretski nam pokazali kako čovjek treba da se kloni onoga što ga se ne tiče. Teoretski tako što su nam objasnili kroz neke izreke, tako što su nam objasnili kroz ove hadise, kada su govorili da određeni hadisi, jel tako, sadrže ahlak i tako dalje. Pa između ostalog prenosi se da jedan od prijašnjih generacija rekao, kaže, ima nešto što toliko i toliko godina pokušavam da naučim, a što mi, kaže, nikako ne polazi za rukom. Ali, kaže, nikad se neću okaniti da to postignem. Pa kaže, kada se ga pitala čemu se radi, kaže, pokušavam sebe i nadaviknem da se ne osvrćem na ono što mi se ne tiče. Također, neki su učenjaci govorili o ovom hadisu, da je ona u stvari srž svega, da je ona mjerilo i tako dalje. Međutim, kako su islamski učenjaci praktično pokazali ovaj hadis, jeste tako što su njega uzeli kao mjerilo u svom životu. Znači, kada god bi htjeli nešto da urade, prije svega bi se zapitali da li se to njih tiče ili ne tiče. Znači, bilo da je da urade ili da kažu, uvijek bi se prvo zapitali da li se to njih tiče ili ne tiče i tek onda bi se odlučili da to kažu ili da urade. Uvijek su, znači, imali ovaj hadis u svojoj podsvijesti. Od ljepote islama čovjeka jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. Kada je sam hadis u pitanju i značenje hadisa, možemo još da ima dva dijela. Znači, od ljepote islama čovjeka, to je prvi dio, i drugi dio da ostavi ono što ga se ne tiče. Kad se ovdje kaže min husni islam il mar'i, od ljepote islama jednog čovjeka, pa kažu činjaci da to u stvari znači onaj čiji islam bude kako treba, čiji islam bude lijep i ispravan kako treba, takav će se kloniti onoga što ga se ne tiče. Ili u suprotnom značenju, znači onaj koji se bavi onim što ga se ne tiče, takav, jel tako, pri sebi ima neke manjkavosti i njegov islam nije potpun, njegov islam nije jel tako lijep, nije onaka kako bi trebao da bude. Neki učenjaci su rekli da ovaj hadis ukazuje na pola vjere, a neki su rekli tako da ukazuje na čitavu vjeru. Ovi koji kažu da ukazuje na pola vjere jeste da je, kaže, vjera rad i ostavljanje, a ovaj hadis, kaže, nam ukazuje na ostavljanje, a ovi drugi kažu ne, nego on u svom, znači, osnovnom značenju ukazuje da ostavimo ono što nas ne tiče, ali isto ga se zaključuje da treba da radimo samo ono što nas se tiče. E sad ono pitanje koje dolazi jeste šta su to u stvari djela ili govori, šta je to što se nas tiče, a šta je ono što se nas ne tiče. Pa možemo reći da u osnovi postoje, znači, stvari koje se čovjeka u osnovi ne tiču. Znači, mi jednostavno pitanja drugih ljudi, njihova privatnost, kako žive i tako dalje. Znači, to su neke osnove koje se nas uopšte ne bi trebalo tako ticati. Znači, to je, da kažemo, neka osnova. U jednom hadisu se prenosi da je poslanik
sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista Allah dželešanuhu kod vas voli tri stvari, a prezire tri stvari. Pa kaže, kod vas voli, odnosno zadovoljan je da ga obožavate i da mu širk ne činite, da se kaže čvrsto njegovog užeta držite i da se ne razjedinjujete. A kaže, kod vas prezire puno pitanja, prezire rekla kazala i prezire raspanje, odnosno uništavanje imetka. Pa Imam Nevevi, rahimahullah, kada govori u komentaru ovog hadisa, odnosno preciznije kada govori o komentaru ovih riječi, rekla kazala, to je, kaže, da vodiš, odnosno da se interesiraš za stanje drugih ljudi i kaže da se baviš onim što se ne tiče. Sad ono što čovjek ne bi trebao, jel tako, čime ne bi trebao da se bavi, jeste između ostalog ibadeti drugih ljudi. Znači, neko dođe i samo se zanima, gleda kako koji ibadet čini, koliko ko posti, koliko ko klanja namaz, da li neko dijeli sadaku i tako dalje. I onda pokušavaju, jel tako, na neki način da saznaju o drugim ljudima, a to su stvari ne tiče njih, već se tiče drugih ljudi. Također neki ljudi se raspituju o drugim ljudima, njihovim grijesima. To može biti i direktno da neko nekoga pita o njegovoj prošlosti, o njegovom džahilijetu, šta je radio i tako dalje. Međutim, te stvari, jel tako, mogu da nekoga dovedu u nezgodnu situaciju, ne želi da priča o svojoj prošlosti i tako dalje. Također, znači, može da bude da neko nekoga pita o njegovoj porodici, djeci, o nečemu lijepom što mu se dešava, poput, recimo, da neko pita o nečijem uspjehu, da ga pita, ne znam, koliko tvoje dijete zna Kurana i tako dalje. Međutim, neko jednostavno ne želi da kaže iz razloga da neko ne bi pozavidio možda na tome i da ne bi urekao njegove dijete i tako dalje. Tako, ako neko jednostavno ne želi da kaže, ne treba sad tu, jel tako, čovjek da bude ustajan u tome samo da sazna neke informacije. Jednostavno, ono što nam se ne tiče, neko ne želi da nam kaže, znači nema potrebe da idemo u neke dubine, da istražujemo, da pokušavamo, znači da saznamo nešto što jednostavno ne treba da se nas tiče. To je znači ono što nam se u osnovi ne tiče. Imaju neke stvari koje nas se u osnovi tiču, ali bi trebali, jel tako, da izbjegavamo neke stvari kada je pitanje pretjerivanje. Pa neke stvari koje se u osnovi čovjeka tiču, ne znam, poput hrane, pića, automobila, ženitbe i tako dalje. Znači, to su stvari koje se u osnovi čovjeka tiču. Treba je tako da zna šta će jesti, šta će piti, tako dalje, oblačiti. Međutim, sve ono što je prekomjerno u tome raspitivanju oko tih stvari ulazi u ono što nas se ne tiče. Pa recimo, ne znam, sad dođe neko istražuje neke stvari oko hrane i pića i onda previše počne istraživati oko, ne znam, raznoraznih nacionalnih kuhnji, koja kuhnja je kakva, šta je, kako i tako dalje. Da jednostavno to nije njegova struka, ili možda neko dođe, pođe da priča o muškarcu, o ženama ili ženama o muškarcima, a ne radi se, recimo, o tome da hoće neko da se ženi ili da se udaje, već eto tako onako se, znači, počinje pričati o tim nekim stvarima koje se tiču braka. Znači, u redu, ako neko hoće da se ženi, da se uda, pa da se raspituje, to je druga stvar, to je ono što ga se tiče. Međutim, tako onako samo pričati, sve je to, znači, govor o onome što ga se ne tiče. Također, od stvari koje čovjek ne bi trebao, znači u osnovi ga se tiču, ali ne bi trebao oko njih da se zamara, jeste stvari koje su prošle, dunjaločke, znači stvari koje su prošle, a koje čovjeka mogu da tako učiniti tužnim, šta ja znam, da razmišlja onima, jednostavno te neke stvari čovjek treba preko njih da prijeđe, da ne razmišlja više oko tih stvari i da ne ulazi u to. Prema se da je Ibn Qayyim, rahimahullah, rekao, kaže, svaki pametan čovjek zna da, kaže, šejtan ima tri prilaza čovjeku. Znači, šejtan može čovjeku prići sa tri strane. Prvo, kaže, jeste traženje uvijek da ima više i rasipanje. Znači, ima čovjek, ne znam, dovoljno, hoće još da ima. Nije mu, znači, bez obzira što mu je dovoljno za život, samo, znači, teži ka tome da ima što više, i drugo jeste rasipanje. Odnosno, ovo se ulazi pod prvu tačku koju spominje Ibn Qayyim. Međutim, znači, neko jednostavno želi da zaradi imetak da bi ga dijelio, a ne da bi se rasipao, želi da pomaže drugi i tako dalje. Tako da je ovo prvi prilaz čovjeku da traži, jel tako, što više da ima imetka i da se rasipa.
drugi prilaz, kao što kaže Ibn Kajim, jeste nemar. Čovjek, znači, jednostavno nekom nemaru bude i tada šeitan koristi priliku da priđe čovjeku i da ga nagovara na neke, je li tako, grije, jer tad u tom slučaju čovjek kada je u nemaru, onda lako neko može sa njim manipulisati. I treća stvar koju spominje Ibn Kajim jeste da se čovjek bavi stvarima koje ga se ne tiču. To je znači treći od šejtanskih prilaza čovjeku. Sad, šta je to u osnovi mjerilo? Šta je to mjerilo, šta nas se tiče, a šta nas se ne tiče? Može neko, recimo, doći, početi pričati o nekim stvarima i reći ovo se mene tiče, može možda o nekim drugim stvarima koji bi trebao da radi, da kaže ovo se mene ne tiče, pa vidi možda nekoga čini grijeh i on kaže to se ne tiče mene, ne želim da ga upozorim, zato što je poslanik alejhiselam rekao da je ljepote islama jednog čovjeka dostaje ono što ga se ne tiče. Međutim, to nije ispravo razmišljanje. Tako što je u stvari mjerilo, znači šta nas se tiče, šta nas se ne tiče, mjerilo je u osnovi šerijat, odnosno islam. I ono što nas islam uči da treba da ostavimo, jel tako, od tih stvari, uzimamo iz vjere, a nećemo uzimati nas od naših prohtjeva, strasti i tako dalje. Recimo, na primjer, možda naćemo nekoga ko nije možda simpatizira neke nauke, šta ja znam, i onda jednostavno kaže, ta nauka njom ne treba da se bavi, ta nauka je neispravna i tako dalje, znaš, samo zbog toga što on možda nije upućen u tu nauku i onda on donosi stav o tome i kaže ne treba se tim baviti, a to u osnovi znači nije on stručan tome da bi on donosio sud o tome, već ako svaka nauka tako koja koristi čovjeku i koja koristi muslimanima, u njoj nema neke širijatske prepreka, dozvoljeno tako čovjeku da izučava te nauke. Također, od stvari koje neki ljudi pogrešno razumijevaju pa kažu ne tiče se mene, jeste poput naređivanja dobra, odvraćanja od zla, jeste, da recimo neko nekoga sretni, vidi nekoga da je u lošoj situaciji pa kaže nema potrebe da mu pomognem, to je, kaže, njegova situacija, to je njega tiče, mene se ne tiče, ja ne treba dolazim ono što se mene ne tiče, ili recimo čuje za muslimanu nekim državama da su potlačeni i tako dalje, nekom kaže dovi za njih, pomozi ih na neki način, kaže to se mene ne tiče, znači to se od stvari koje su pogrešno, koje ljudi pogrešno razumiju. E sad, šta je to što često kod ljudi biva uzrokom da se bave onim što ih se ne tiče? Prije svega, možemo reći da je to zapostavljanje četiri stvari. Spomni Ibn Kajim, rahimahullah, na jednom mjestu kaže ko sačuva četiri stvari kod sebe, takav će, kaže, sačuvati ili takav će steći vjeru. Ojačat će, znači, svoju vjeru. Pa kaže, prva stvar jesu trenuci. Znači, onaj ko sačuva trenutke. Znači, se misli pod ovim da sačuva trenutke. Znači, često tako čovjek radi neki posao, pa onda napravi sebi neku pauzu, odmor i tako dalje, slobodno vrijeme. Znači, sve su to ti neki trenuci. Znači, čitav život je u stvari sačinjen od trenutaka. Čitavo naše vrijeme su trenuci, ali desi se tako ti neki trenuci koji su, eto, nazivamo ih pauzama ili tako dalje, slobodno vrijeme. Pa kaže, ko sačuva te trenutke, odnosno, znači, sačuva ih, iskoristi ih kako treba, ne zapostavi ih, jer u svim tim stvarima čovjek, odnosno šeitan može da priđe čovjeku da ih iskoristi ne u svoju korist, nego protiv sebe. Druga stvar jesu, kaže, razmišljanja. Pa znači neko dođe i razmišljanja koja mu nadođu bilo da su dobra ili zla, ako su dobra razmišljanja, jel tako, čovjek treba da iskoristi, na upadne mu nešto lijepo da uradi, treba lijepo da uradi, ako mu na upadne nešto loše da uradi, treba da izbjegava to da uradi, jel tako, da se bori protiv samog sebe, protiv šeitana. Zatim treća stvar jesu riječi. Znači čovjek koji bude sačuvao svoje riječi, sačuvat će svoju vjeru. Tako da onaj koji pazi što govori, koji govori samo ono što se njega tiče, koji govori samo ono što je dobro, takav će uspjet, a neće znači baviti govorom koji se njega ne tiče. I četvrta stvar jesu, kaže, koraci. Onaj ko sačuva svoje korake, koji
ima vremena negdje da ode, ko te korake bude, jel tako, upućivao u ima Allaha Dželešanuhu, bude išao tamo gdje Allaha Dželešanuhu zadovoljan, to će biti, znači, dokaz za njega i samim tim će sačuvat svoju vjeru, dok onaj koji, jel tako, te svoje korake bude iskoristio tu blagodat i sve ostale blagodat koje ima Allaha Dželešanuhu dao, to će, znači, biti samo dokaz protiv njega i to će biti od stvari koje čovjeku samo mogu da sruši njegovu vjeru. Pa nastavlja Ibn Kajim kada spominje, znači, ove stvari, trenutke, razmišljanja, riječi i korake, pa kaže nakon toga Ibn Kajim, svaki čovjek bi, kaže, trebao da bdije i da čuva ovo četiri vrata i da, kaže, stražari na njima kako šeitan, znači, ne bi prišao i kako ga ne bi uništio njegovu vjeru. Prenosi se od Ibn Mas'uda radijallahu anhu da je rekao, kaže, zaista prezirim da vidim čovjeka koji je besposlen. Niti, kaže, radi za dunjaluk, a niti radi za ahiret. Pa također Ibn Qayyim, rahmetullah, kaže, od najtežih stvari i od stvari koje najviše utiču čovjeku, jeste, kaže, besposlenost i njegovo slobodno vrijeme, jer, kaže, duša, ako ostane besposlena, ako ti nju, kaže, ne zaposliš sa onim što njoj koristi, onda će, kaže, duša tebe zaposliti sa onim, sa onim što ti šteti. Također, od uzroka ovog problema jeste da je čovjek neznalica i da je nemaran, da ne zna, znači, šta mu je cilj u životu. Pa neki ljudi jednostavno, zbog čega vode brigu o onome što ga se ne tiče, iz razloga jednostavno što je nema neki svoj cilj u životu, previše ima slobodnog vremena i onda počne tako da se bavi drugim ljudima, da se bavi njihovim stanjem i na takav način, jel tako, ulazi u ovaj grijeh, ulazi u ovaj problem i na takav način šteti i sebi i drugima. Također, od uzroka ovog problema jeste i druženje sa besposličarima. Znači, imaju ljudi jednostavno koji imaju dosta slobodnog vremena, ne pokušavaju da nađu posla, ne pokušavaju da rade nešto korisno. Jednostavno, besposličare previše većinu svog dana, znači, provode, ne zna ništa provodi. I onda, kada neko sebi za prijatelje nađe takvu osobu, neminovno da će i on upast u isti taj problem i da će o ljudima, odnosno da će se zanimati sa onim što se njega ne tiče. Sljedeći od razloga jesu i mediji. Često ovo možda i biva najvećim razlogom ovog problema, da ljudi, jel tako, naiđu kroz društvene mreže i tako dalje, kroz vijesti, kroz sredstva informisanja i tako dalje. Znači, ljudi naiđu na dosta stvari i onda počnu o tome razmišljati. Dosta tih stvari ili većina tih stvari se njega ne tiču. Pa možda, recimo, neko uđe na Facebook ili na neku drugu društvenu mrežu, uđe, možda ga nešto zanima, će nešto da nađe. I on dok nađe to što njega zanima, što se njega tiče, on će naići na još 20-30 stvari koje se njega ne tiču. Drugo je kad čovjek to samo eto onako, što bi rekli, preleti i ne razmišlja o tome dubinski, međutim kada neko dođe i onda gleda ko je šta postavio, šta je, kako je, često je to samo da vidi ko se čim bavi, zbog čega, ali to se njega u osnovi ne tiče, nema neke koristi od toga, tako da previše korištenje, znači, društvenih mreža, previše korištenje medija biva, je tako, uzrokom da se čovjek bavi onim što ga se ne tiče. Također, neka čovjek znači misli da ga se nešto tiče, a u osnovi ga se ne tiče. Poput, šta znam, recimo, kritikovanje drugih, ovi su ispravni, ovi nisu ispravni, pogotovo recimo danas možemo da primijetimo oko ove politike kakve takva je. I onda jedni govore ovi su ispravni, ovi su dobri, ovi nisu, ovi su pogriješili, ovi nisu i tako dalje. Onda, znači, počinju da istražuju tuđe mahane i na takav način, jel tako, ulaze u ono što se njih ne tiče. I onda se počne, jel tako, političara, jel neko nešto radi kako treba ili nije. I jednostavno, znači, a uopšte ne tiče se njega. Pa ćemo danas, nažalost, naći da mnogi ljudi, vjernici, grade
ljubav i mržnju na osnovu stranaka, jel tako, na osnovu stranačke pripadnosti. Svaki problem, pa tako i ovaj, ima svoje posljedice, jel tako? Tako da, spomenut ćemo par nekih posljedica koje čovjek može da stekne ovim problemom, odnosno bavljenjem onim što ga se ne tiče. Pa prva od posljedica jeste, u osnovi znači gubljenje vremena. Vrijeme je u stvari nešto nešto najvrijednije što čovjek ili tako može da posjeduje, jer čovjek sa slobodnim vremenom koje posjeduje može da stekne razna dobra djela. Bilo da se radi o učenju Kur'ana, bilo da se radi o raznoraznim zikrovima, bilo da se radi o razmišljanju i tako dalje. Znači čovjek, ako bude vodio brigu o onome što ga se ne tiče, izgubit će vrijeme koje je mogao da iskoristi. Da svi smo tako svjesni da svaki proučeni harf, da čovjek za njega stiče, jel tako, 10 cevapa, pa raznorazne zikrove čovjeka da spominje Allaha dželešanuhu, stiče veliku nagradu. Pa smo poznati, jel tako, mnogi zikrovi, poput subhanallah, bihamdih, subhanallah, alim, kao što kaže, tako, hadisu, da dvije riječi koje su lahke na jeziku, a teške na vage, a drage su našem gospodaru, jesu te dvije riječi. Također, da čovjek spominje Allaha dželešanuhu sa poznatim zikrom subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. U mnogim hadisima se spominje, jel tako, vrijednost ovih riječi. Pa su jednom hadisu od Ummu Hani radijallahu anha spominje, kaže da jedne prilike prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ga ona zovnula. Kaže, Allaho poslaniče, ti znaš da sam ja žena koja je ostarila, pa kaže, ne mogu puno da činim raznih ibadeta, pa da mi kaže, ukaži mi na neko djelo koje mogu da radim, a da se ne umaram puno. Odnosno, znači mogu da gradim sjedeći ili ležeći, pa mu kaže na neko djelo koje mogu da radim. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, reci 100 puta subhanallah. To ti je, kaže, vrednije nego da si oslobodila 100 robova. Pa reci, kaže, 100 puta alhamdulillah, to ti je, kaže, vrednije nego da si opremila 100 konja na Allahovom putu. Preci, kaže, 100 puta Allahu akbar, to ti je, kaže, kao da si prinijela žrtvu 100 crvenih deva. I reci, kaže, 100 puta la ilaha illallah, to kaže, popunjava sve što je između nebesa i zemlje. I taj dan, kaže, niko neće Allahu dželešanu doći sa većim dijelom, osim, kaže, onoga koji kaže to isto više puta. Znači, da čovjek kaže subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, 100 puta, a zato mu treba svega nekoliko tako minuta, i onda čovjek da dadne prednost govoru o nečemu što ga se ne tiče, ili radu, nečemu gubljenju vremena, o nešto drugo što se njega ne tiče, znači takav je zaista veliki gubitnik ko bude svjestan ovih dobrih dijela i prilike koju čovjek može, tako da, prilike za velikim dobrim dijelima sa malo truda. Također, od posljedica jeste da čovjek uzima od tuđeg vremena. Znači, ok, ima neko, ne cijeni svoje vrijeme i samim tim onda ne cijeni ni tuđe vrijeme. I onda jednostavno tako uzima od tuđeg vremena, neko možda to vrijeme iskoristio kako treba, međutim onda počne sjedne s nekim i počne da priča o nečemu što ga se ne tiče, jednostavno uzme od tuđeg vremena. Također, sa ovim čovjek može da gubi nagradu. Pa recimo, desi se, jel tako, neko ispriča drugim ljudima neke svoje ibadete. Jednostavno, to je nešto što nema potrebe neko drugi da zna, jer onaj koji čini ibadet zna koga se to tiče. To je jednostavno između nas i našeg gospodara i nema potrebe neko drugi, jel tako, o tome da zna. I onda čovjek koji priča, a to je, jel tako, govor koji ga se ne tiče, ni njega, ni nekoga drugog, posljedica toga jeste da gubi nagradu. Također, da čovjek, jel tako, pita druge o nekim ibadetima, može da pokvari njihovu nagradu. Znači, dođe, pita nekoga šta si ti činio dobrih dijela i tako dalje. Eto, čisto samo onako, da možda usporedi s nekim i tako dalje, bez nekog cilja, bez neke koristi. I to se smatra, jel tako, govor ili raspitivanje o nečemu
što ga se ne tiče, i onda neko ko može iz eto neke želje da prikaže sebe pobožnjakom, ispriča svoje ibadete i na takav način ili uništi ili umanji svoju nagradu. Jer u toj situaciji, znači, ako nekoga pitaš o njegovim dobrim djelima, u njegovom odgovoru može da bude, da kažemo, više problema ili će doći do pretvaranja. Znači, neko kaže, jesam, ja sam danas postio, ja sam sinoć klanio noćni namaz, dijelio sadaku i tako dalje, i da onda dođe tako do pretvaranja da to djelo bude radi nekoga drugoga, ne radi Allah dželešanu. Ili će možda neko slagati, pa ga pitaš, postiš li, on kaže, ne postim, samo da bi sakrio tako svoj ibadet, i čovjek jednostavno samo zbog toga što ga zanima nešto što se njega ne tiče, dovede nekoga u situaciju tako da slaže. Ili će možda neko prešutiti, neće te da kaže, pa će ga ovaj dovesti u nezgodnu situaciju. Možda recimo pitaš nekoga, jesi ti klanio, ne znam, juče u džami ili tako dalje, možda neko imao neki razlog, nije možda bio, pa ga jesi ti sad da kaže, i ti sa tim svojim pitanjem mogao bi tako da dovedeš nekoga u nezgodnu situaciju. Također od posljedica bavljenja onim što se čovjeka ne tiče jeste da umanjuje čovjeku vrijednost kod drugih ljudi. Recimo onaj koji se često bavi nečim što se njega ne tiče, o tome da, jel tako, čovjek gubi ugled kod drugih ljudi, da je to, jel tako, jedna od posljedica, jer onaj koji se pojavi u društvo, koji se pojavi, jel tako, u društvo, a poznat je po tome da se bavi onim što ga se ne tiče, jednostavno društvo ga izbjegava jer su svjesni da će takav samo pričati o nekim stvarima, ispitivati o nekim stvarima koje se ne tiču njega, koje su njihove privatne stvari. Svaki problem, jel tako, ima, kao što ima svoje uzroke, kao što ima svoje posljedice, isto tako svaki problem ima i svoje rješenja, odnosno način liječenja. Prije svega, u svakom problemu, jel tako, vjernik treba da traži rješenje u dovi, u oslonu na Allaha dželešanu. Jer vjernik, kao što svi znamo, jel tako, dovom nikada ne gubi. Čovjek sa dovom može ili samo da mu Allaha dželešanu usliša tu dovu, to što je tražio, ili da tom dovom, jel tako, od njega otkloni neku nedaću, ili da mu tu dovu ostavi za onaj svijet, pa da kada čovjeku bude najpotrebniji, jel tako, da ima dobrih djela. Tako da, jel tako, prvi način liječenja ovog problema jeste da se čovjek na Allaha dželešanu osloni i da dovi Allahu dželešanu da mu olakša, jel tako, da se kani, jel tako, ovih stvari, da dovi Allahu dželešanu da mu olakša, da iskorištava vrijeme onako kako je Allah uzvišen i zadovoljan. Drugi od načina liječenja jeste da se prisjetimo šta mi sve gubimo od korisnih stvari. Kao što smo tako spomenuli, čitanje, učenje Kur'ana, razmišljanje, spominjanje Allaha dželešanuhu, gubimo, jel tako, prijatelje i tako dalje. Znači da se čovjek prisjeti svega onoga što gubi tim svojim jezikom, odnosno tim svojim bavljenjem onim što se njega ne tiče. Također, jel tako, da budemo svjesni svih drugih stvari koje su štetne po čovjeka. Također, ono što će čovjeku pomoć jeste ta stalna borba protiv samog sebe. Tako, da čovjek sam sebe preispituje dokle je, šta je, da vrši taj samobračun stalni. Također, od načina liječenja jeste da se čovjek druži sa dobrim ljudima. Oni ljudi, jel tako, koji su poznati po korištenju vremena, ljudi koji su poznati po tome da se trude i tako dalje. Znači da čovjek jednostavno promijeni svoje društvo, to je uvijek bio jedan od najboljih načina kako će čovjek promijeniti neku od svojih loših osobina, jer je društvo često jedan od glavnih razloga i glavnih uzroka da čovjek kod sebe izgradi neku lošu osobinu, a isto tako i dobru osobinu. Također da čovjek bude svjestan Allaha dželešanu u veličini, da je svjestan da ga Allaha dželešanu uvijek prati, da je svjestan da uvijek uza se ima meleke koji pišu, pa tako sve ono što čovjek izgovori, sve ono što uradi, a ne tiče se njega, sve će biti tako zapisano. Pa sad kada čovjek
zamisli, onako slikovito pokušava da zamisli kada dođe na sudnji dan i vidi, jel tako, nekome se njegova knjiga otvara, pa stalno prikazuju dobra djela od sadake, posta, zekijata, mirenja muslimana, pomaganja muslimana i tako dalje, znači raznorazna dobra djela. I onda otvori se njegova knjiga i onda tamo, jel tako, što nađe u toj njegovoj knjizi, nađe besposlečarenje, nađe bavljenje onim što se njega ne tiče, onda, ne znam, kupio si neki suvenir tad za toliko i toliko, znači nešto što se čovjek uopšte ne tiče, nešto što od čega apsolutno nema nikakve koristi. Tako da čovjek, jel tako, treba uvijek da bude svjestan Allahove veličine, da bude svjestan meleka koji su uvijek uz nas i koji uvijek pišu sve ono što mi radimo. Također čovjek treba da se druži sa Allahovim govorom, jer čovjek koji se druži sa Allahovim govorom, koji razmišlja o Allahovom govoru, jednostavno takav će zavoljati Allahov govor i onda će se truditi da što više svog slobodnog vremena provodi sa Kur'anom. Također čovjek treba da čita siru prvi generacija, da vidi kako su oni iskorištavali svoje vrijeme, da vidi koliko su bili posvećeni ibadetu i tako dalje, a nisu vodili brigu o nečemu što se njih ne tiče. Također ono što je bitno je tako da čovjek vrši odgoj ne samo znači svoje djece, već i taj samo odgoj da čovjek uvijek sebe preispituje, da uvijek sebe preodgaja na način, jel tako, što će mijenjati kod sebe te neke osobine, što će se preispitivati, tako što će svoju djecu odgajati na ispravan način, što će biti primjer svojoj djeci, kako da vode brigu o tome, jel tako, da vode brigu o sebi, a da se ne bave onim što se njih ne tiče. I zadnja, jel tako, stvar, odnosno način liječenja jeste da se čovjek prisjeća smrti, da se prisjeća obračuna, nagrade, kazne, znači svega onoga što čovjeka čeka na onom svijetu i na takav način da sebe, jel tako, promijeni i na takav način da se kani govora i dijela onome što ga se ne tiče. Molim Allah Želešanu da ovo što smo spomenuli i o čemu smo govorili, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah Želešanu da nam podari iskrenosti u govoru, u djelima, da nas sačuva pretvaranja, licemjerstva, da sve ono što radimo, radimo samo radi Allah Želešanu. Molim Allah Želešanu da nas sastavi u društvu sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. I naša zadnja dova, neka hvala Allahu gospodaru svjetova i neka salavat selam njegovog poslanika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah.